Počinje dnevnik. Dobro večer. Ja sam Indira Šahbazović. Evo šta vam donosim. U Bosni i Hercegovini od jučer od posljedica koronavirusa preminulo 79 osoba. Raste broj hospitalizacija. Na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu nastavljena inspekcija po nalogu kantonalnog tužilaštva. U Državnom sudu novo ročište za respiratore. Banja Luka i dalje bez budžeta. Posljedice okršaja dva bloka u gradskoj upravi trpe građani. Evropska agencija za lijekove objavila da postoji moguća veza između AstraZenecine vakcine i krvnih ugrušaka. Energoinvest tužio BH Gaz. BH Gaz tužio Energoinvest. Isporuka ipak nije ugrožena. U Bosni i Hercegovini je od jučer od posljedica zaraze koronavirusom preminulo 79 osoba. Novo zaraženih je 1742. Prema zvaničnim podacima u zemlji je aktivno više od 34.500 slučajeva zaraze. Sa rastom broja novozaraženih raste i broj onih kojima je potrebna hospitalizacija. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske danas su objavili da nikada nisu imali više hospitalizovanih pacijenata. Mi danas imamo najveći broj hospitalizovanih. 607 pacijenata je danas hospitalizovano u Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. Juče je 52 pacijenta nova primljeno na hospitalizaciju. Preko 400 pacijenata je na kiseoničkoj terapiji, a veliki broj je na respiratorima. A u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu danas je nastavljena inspekcija po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo. Riječ je o provjerama koje se tiču kineskih respiratora koji su u centru velike afere. Za to vrijeme pred sudom BiH je nastavljeno suđenje u predmetu vezanom za iste respiratore. Detalji u izvještaju Adise Hercu. Federalni zdravstveni inspektori danas su tokom dana boravili na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Kako nam je potvrđeno iz federalne inspekcije, mnogo je posla pred inspektorima, a zahtjev za pretrese izdat je za 3 dana, kada bi trebalo da se sva dokumentacija preda kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu. Ono što je prvenstveno posao inspektora jeste provjera korištenja respiratora koje je nabavila Srebrena Malina. Iz Državne agencije za istragu i zaštitu potvrđeno nam je da su inspektori od 35 respiratora, koliko se vodi na stanju u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, pronašli 33. Na nekim stoji oznaka ne radi. Kažu, od tog broja 30 je nabavila Srebrena Malina, a ostali su donirani. Ono što je jučer izazvalo polemiku u javnosti jeste da li su ti respiratori bili u takozvanoj crvenoj zoni, odnosno COVID odjelu ili ne. Prema našim saznanjima, da, bili su u COVID centru, ali nisu radili, nisu bili u funkciji. Danas su se oglasili iz kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu sa saopćenjem i kazali su, zapravo su potvrdili da su svi respiratori bili u posebnom respiratornom centru koji je formiran za COVID-19 bolesnike. Niti jedan od navedenih respiratora ne nalazi se na drugoj lokaciji u kliničkom centru. Upravo danas održano je još jedno ročište u predmetu respiratori. Između ostalog je kazano je kako tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije nadležno da pravi određene korake u predmetu respiratori, poput ulaska državnog tužioca Džermina Pašića na klinički centar Univerziteta u Sarajevu. To su zapravo kazali advokati odbrane optuženih u istoimenoj aferi. Inače, ponovo je ispitana Bahra Džaka, koja je radnica u kabinetu premijera federacije Fadila Novalića. Ona je danas svjedočila, pričala o pojedinostima, o tretmanu ponude Kanada, koja je prvi put spomenuta prošle sedmice, a ni danas nije razriješena. Džaka je svjedočila o 2 različita pisma namjere potpisani od premijera federacije 2. i 14. aprila prošle godine. Kako je Džaka kazala, 2. pisma u kojem se spominju respiratori zbog kojih je i podignuta optužnica, Novalić nije bio ni svjestan da ga je potpisao, jer je smatrao da se ne razlikuje od prve ponude. Pogledajmo što su nakon ročišta poručili advokati odbrane.
po stavu odbrane odavno je pukao ovaj predmet, prema tome, a ja moj stav kao advokata i odbrane za gospodina Solaka je da ne komentiramo činjenice koje se dešavaju u sudnici i odluke koje se donose u sudnici dok traje glavni pretres. Svjetski je dan zdravlja. Dočekujemo ga u okolnostima pandemije, pa smo odlučili provjeriti kako su zdravstveni radnici, oni koji su najopterećeniji i koji velikom većinom i ne odmaraju već više od godinu dana. Priča Majde Burkić. Pandemija COVID-19 koja je započela prošle godine navela je sve na razmišljanje o ljudima i aktivnostima iza glavne scene. Pojavom virusa razmišljalo se isključivo o samim pacijentima, njihovim pravima i zdravlju. Porastom broja oboljelih, zdravstveni sistem širom svijeta našao se na udaru. Tada je pažnja, osim na oboljele, usmjerena i na zdravstvene radnike koji su na prvoj liniji odbrane. Pa rad u toku pandemije se ni po čemu više nije sličan onom radu u zdravstvenim ustanovama koji smo radili prije pandemije. S početka smo malo, mi uposlenici, malo tu i nismo baš najbolje shvatali, jer ovo sve što se sad dešava nismo je učili ni u srednjim medicinskim školama, na fakultetima, ni nikako, bukvalno su protokoli usaglašavaju zadnjih godinu dana. I sad recimo ovaj rad koji sad trenutno radimo u COVID ambulantama je jako težan. Pandemija je pokazala da su medicinske sestre i tehničari stub zdravstvenog sistema. Nije im prvi put da se nalaze u vanrednoj situaciji, ali sada je rad veoma otežan. Ipak nastoje obavljati svoj posao na najbolji mogući način. Mislim da je ovo najveće opterećenje zdravstvene službe u istoriji ljudskog roda, ja bih rekao, jer jednako trpe i mnogo razvijenije zdravstvene službe nego li što je to naša. Nikad ljudski rod nije bio žešće pogođen nekom bolešćinom kao što je ova, a nikad zdravstveno osoblje nije bilo opterećenije, a nikad nije ljudski rod trpio više nepravdi u smislu zaštite zdravlja, ravnopravnosti zaštite zdravlja. Kulenović ističe da se malo ulaže u zdravstveni sistem i zaštitu ljekara. Sve najviše plaćaju zdravstveni radnici premorom, oboljevanjem pa i gubitkom života. A ja sam već alergiziran na onu kad narodu prigusti, zovu nas heroji u bijelom. Svjetski dan zdravlja, kažu naši sagovornici, ove godine nije u fokusu. Ključno je sačuvati što više života. Ističu da borba s pandemijom i dalje traje, ali cilj se čini miljama daleko. No kada ga jednom prođemo, stvari više nikada neće biti iste. Članovi udruženja studenata studentskog centra održali su protest ispred zgrade vlade kantona Sarajevo sa zahtjevom za hitno uređenje stanja u studentskim domovima. Zbog neisplaćivanja novca dobavljačima javne ustanove studentski centar, menza ostaje bez hrane, a studenti uredno kupuju bonove koje ne mogu koristiti. Kantonalni premijer Edin Forto kaže da je većina zahtjeva opravdana, ali da se problemi gomilaju 20 godina. Velika većina njihovih zahtjeva je opravdana. Također ono što su i oni naglasili, a ja nažalost moram naglasiti, je činjenica da je ovo proizvod i stanje u studentskim domovima je proizvod višegodišnjeg nemara i mi smo sada to došli da se time bavimo, suštinski. Ta kap koja je prelila čašu je njihovo prepucavanje sa bivšim direktorom koji kaže da nije direktor, vlada kaže da jeste direktor. 45 dana studentski centar nema direktora, nema potpisnika, nema ko da potpiše isplate dobavljačima, nema ko da potpiše javne nabavke koje propadaju, nema ko radnicima da isplati platu. 45 dana sve stoji. Sarajevo bi prema najavama sutra trebalo dobiti gradonačelnicu. Za 10 sati je zakazana sjednica gradskog vijeća, a SDP koji predlaže kandidatkinu Benjaminu Karić tvrdi da ima dovoljno potpisa. Karić je, kako su ranije objavili iz njene partije, doktorica pravnih nauka, tečno govori dva jezika, a po nacionalnosti se izjašnjava kao pripadnik ostalih. Kandidovana je nakon što je od kandidature zbog neuspjelog pokušaja imenovanja odustao Bogić Bogićević. Sada ćemo uživo do Banja Luke, tamo je naš Kenan Ćosić. Kenane, ne nazire se kraj krize u funkcioniranju javnih i komunalnih preduzeća grada zbog neusvajanja budžeta. Jedna politika vodi gradsku skupštinu, a drugi blok ima gradonačelničku poziciju. Propao je i današnji pokušaj dogovora zbog kašnjenja i mimoilaženja. Građani trpe, to je sigurno, ali u čemu se to ogleda najviše?
Pa na usvajanje budžeta ovdje u Banja Luci najviše se ogleda i najviše zbog toga trpe upravo oni koji jesu korisnici tog budžeta, dakle institucije grada od komunalnih pa tako dalje i tako dalje. Ono u čemu se najviše možda to ogleda i što je i čemu je to najvidljivije ovdje u Banja Luci svakako jeste čistoća grada, barem je to bilo posebno izraženo do danas. Banja Luka poznata kao jedan od najčišćih i najljepših gradova Bosne i Hercegovine godinama, ovih dana uopšte nije tako izgledala. Jutros je javno komunalno preduzeće ovdje u Banja Luci, ajde dakle da kažem na svoju ruku, očistilo dio smeća koji se skupljao u proteklom periodu, međutim ima toga još po ulicama Banja Luke. Kako će se to dalje odvijati ukoliko se u narednom periodu ne usvoji budžet, ostaje svakako da se vidi. Kao što si rekla u dijelu najave, pojavio se taj problem između Skupštine grada i gradonačelnika Draška Stanivukovića. U Skupštini grada većinu ima SNSD sa svojim koalicijnim partnerima. Draško Stanivuković dolazi iz PDP-a. Poznato je sve što se izdešavalo i od same izborne noći kada je Milorad Dodik rekao pa da i Einstein predloži budžet, on neće biti usvojen, a ne Draško Stanivuković. To se danas upravo i dešava, odnosno ovih dana ovdje u Banja Luci. Danas pokušaj kolegija da se održi kako bi se utvrdio nastavak sjednice na kojoj bi se trebao ponovo pokušati usvojiti budžet propao. Ostalo je tu nepoznato, odnosno nejasno, možda bolje rečeno, ko je kasnio ili je liko kasnio ili je to čisto ponovo bila volja skupštinske većine da taj kolegi propadne. I skupštinske većine su rekli da je gradonačelnik Stanivuković kasnio na sjednicu kolege. On tvrdi da nije kasnio, da je otišao u jednu prostoriju koju se obično održava, pa kada je shvatio da se ne održava tu, da mu je trebao određeni period da dođe do dijela gradske uprave gdje se treba održati kolegi. Uglavnom, ostalo je nepoznato kako dalje. Sutra je ponovo zakazan kolegi u 10 sati. Najvjerovatnije skupština će biti održana za vikend, odnosno u subotu, pa ćemo vidjeti hoće li Banja Luka konačno dobiti budžet. A evo pogledajmo šta su rekli vinovnici današnjih događaja u gradskoj upravi u Banja Luci. Ovo je stvar po meni, kako ja to lično shvatam, osnovne kulture ljudske, da se naravno da svako od nas kasni na neka mjesta i to je prirodno, normalno, relativno brz život svi živimo, ali pristojno se javiti, reći da se ne dolazi. I ćemo gledati sad u minutu i to se pretvori. Ali na kraju ako pogledamo jednu istinu, je li nam važniji budžet ili čekanje nečega? Jer sad ja trebam sutra, znate, ja sutra ne mogu doći. Da li vi znate da sam ja zbog sjednica koju zakazivao vanredna za sutra odgađao svoje obaveze? Pitam vas, gdje to ljudi žure? Eto ga, predsjednika Ilića gore sjedi dosadno. A nije mogao pričati gradonačelnik. Evo, 25 minuta. I u nastavku ćemo o banjalučkim političkim bitkama. Sa nama uživo u programu banjalučki novinar, analitičar političkih dešavanja u ovom gradu i generalno u Republici Srpskoj, Željko Ralji. Željko, dobrovečer prije svega. Dobrovečer vama i vašim gledalcima. Evo, Banja Luka još uvijek bez budžeta, vidimo šta se dešava na toj relaciji između skupštine, većine u skupštini i gradonačelnika. Kako ovaj grad može nastaviti dalje, ne samo kada je u pitanju budžet, nego i druge brojne odluke koje se trebaju donijeti u ovom mandatu, dugo je do 2024. i sljedećih lokalnih izbora. Suština čitave priče je u tome da skupštinska većina u gradu Banja Luci predvođena SNSD-om pokušava da javnosti prikaže nesposobnog gradonačelnika. Pokušava da Stanivukovića predstavi nedoraslim zadatku. Međutim, u stvari je u pitanju čisto politikanstvo i pokušaj da se stalnim zahtjevima, odnosno amandmanima, ili kako se oni formalno zovu, iznudi novac koji bi grad dao za zdravstvo i druge sektore, i to na način koji u suštini nije ni zakonit. Dakle, u pitanju bi bila donacija, jer grad nema obavezu da finansira univerzitetski klinički centar koji je republička institucija i to je dakle u pitanju igra mačke i miša. Samo digresija kratka, grad nikada do sada nije finansirao to što sada većina sa SNSD-om želi da se finansira. Dakle, postoje jasne nadležnosti kada su u pitanju gradske institucije, republičke, odnosno entitetske institucije, i tu postoji jasna podjela. Tačno se zna, zakon je propisao ko koga finansira
I sve ovo iza toga što se dešava jeste u stvari upravo pokušaj da se okrnji taj autoritet koji gradonačelnik ima, koji je uspio da za ovo vrijeme stekne. Međutim, to je ples po tankoj žici. Za Draška Stanivukovića je glasalo više od 50.000 Banjalučana. Ako je svaki peti spreman da izađe na ulicu i da brani svoj glas, jer u principu brani svoj izbor, onda bi to mogao da bude veliki problem za SNSD. Uprkos njihovim planovima da stvore krizu i da nakon toga krenu u proceduru opoziva, što je vrlo riskantno, moram reći, ali očito i očajnički pokušaj, jer oni drugog načina nemaju. Već su jednom, da tako kažem, razbili zube na Banja Luci i ovo bi im se moglo ponoviti, zapravo narodski rečeno, obiti o glavu. Je li ovo na neki način priprema sve za opće izbore 2022. godine? Ovo jeste svakako, jer već smo čuli ovu Dodikovu izjavu iz izborne moći kada je on zaprijetio Banja Luci i Banja Lučanima na više načina i ponovio to i kasnije. Kasnije se opet pravdao, ali u stvari ostaje ono što je izrečeno u izbornoj noći, ta prijetnja, a u stvari on je duboko razočaran izbornim rezultatom u Banja Luci, bez obzira na to što u skoru ima sa svojim koalicijnim partnerima više odbornika u gradskoj skupštini. To u suštini ništa ne znači, jer je gradonačelnik simbol vlasti. On je zapravo prvi čovjek vlasti, on je izvršna vlast, on predstavlja, on potpisuje. Nijedna isplata iz grada ne može otići na bilo koju adresu bez da je potpiše gradonačelnik. A on je već najavio da nije spreman da krši zakon i bio je spreman na kompromis. Međutim, čim je on prihvatio određene stavke, danas je propala ta sjednica kolegijuma, jer sada oni idu korak dalje. Oni pokušavaju da izvuku, da bi barem u tom dijelu bili pobjednici i da bi uspjeli da nametnu svoju volju, volju skupštinske većine. Jeste, tako je, demokratija odlučuje, ali demokratija ima i zakone koje treba da poštuje, između ostalog. Samo kratko, gospodine Reljiću, ukoliko ovo nastavi ovako, vjerujete li da Draško Stanivuković ima dovoljnu podršku da ljudi na kraju ne okrenu krivicu na njega zbog svega što se dešava u ovom gradu? Ja sam siguran da on ima, da uživa podršku građana i to se pokazalo unazad nekoliko dana. Iako su bila sporadična okupljanja i neki mini protesti u nekoliko navrata, sve je to ipak jednim dijelom usmjereno ka gradonačelniku. Bez obzira na to što su ugostitelji ti koji su imali probleme, sportski radnici i tako dalje, koji su bili zbog ovih mjera protiv pandemije oštećeni na neki način, mi vidimo šta se dešava. Vidimo da u stvari aktualna vlast u Republici Srpskoj je prva koja ne poštuje te mjere, pa i sami članovi porodice Dodik, koja evo u ovom gradu na svakoj drugoj zgradi ćete naći njihov biljeg ili biljeg njihovih tajkuna. Dakle, ti ljudi su navikli i ono što se dešava jeste grčevita borba za vlast. Kada bi im neko sutra garantovao da neće odgovarati pred zakonom, niko se od njih ne bi borio za vlast. Oni se u stvari bore da sačuvaju stečene benefite, ogroman novac koji su godinama sticali i naravno taj novac je gomilan iz budžeta, izvlačen nezakonito i tako dalje. I to se dešava i danas. I ono što je najveći apsurd, upravo tamo gdje je aktualna skupštinska većina u gradu Banja Luci zahtijeva novac za UKC, tamo se novac najviše razbacuje. Novca nema dovoljno, za prošli mjesec umanjene plate zdravstvenim radnicima UKC-a, ali i dalje se dižu krediti, gradi, nabavljaju skupi aparati i tako dalje u doba pandemije, a mi imamo jedan ozbiljan problem, da sad ne idemo od teme, a to je da se ljudi u Banja Luci ne liječe od drugih ozbiljnih bolesti, da je sve usmjereno na COVID i da imamo veoma visoku stopu smrtnosti. Dakle, zdravstvo je zakazalo. Gospodine Reljiću, hvala za ovu kratku analizu. Hvala vama. Kao što reče gospodin Reljić, a i ja sam danas svjedočio ovdje razgovarajući sa građanima i pripremajući širu temu za našu redovnu rubriku Istraga koja ide u sklopu nedjeljnog dnevnika, građani zaista daju podršku Stanivukoviću. Razgovarali smo ovdje sa njima i ljudi iz drugih segmenata društvenog života zaista stoje iza gradonačelnika, odnosno, kako oni kažu, iza svog izbora. Kao što rekao, više detalja o ovoj kompletnoj banjalučkoj priči moći ćete pogledati u dnevniku O kanala u nedjelju. Studio!
Zbog povećanja broja migranata zaraženih koronavirusom i pucnjave u Velikoj Kladuši u kojoj su učestvovali migranti prije nekoliko dana, zasjedala je operativna grupa za upravljanje migrantskom krizom u Unsko-sanskom kantonu. Kantonalni premijer Mustafa Ružnić je izjavio da je 55 zaraženih migranata napustilo kamp Miral i da je to propust IOM-a i njihovog osiguranja. Istakao je da je stav vlade da je ta grupa organizirano puštena. S naše strane je jasan stav da je to bilo organizirano, znači da se takvi ljudi puste, jer ipak imali smo primjere i COVID oboljelih migranata i u kampu Sedre i u kampu Borići, gdje se nije tako nešto moglo desiti. Ti kampovi se zatvore, fiksiraju i nema izlaza. Nedopustivo je znači da imamo dole 135 migranata zaraženih, da i Ured za strance i IOM su dopustili da se migranti kreću, znači taj kamp mora biti pod 100% blokadom i oni su svi maltene u izolaciji. Britanski Guardian je objavio članak o afganistanskoj državljanki koja tvrdi da su je hrvatski policajci seksualno zlostavljali nakon prelaska granice. Britanske novine prenose izvještaj Danskog vijeća za izbjeglice o incidentu koji se navodno dogodio 15. februara u blizini Velike Kladuše. U njemu se navodi da je hrvatska policija u dva navrata seksualno i fizički zlostavljala Afganistanku uz prijetnju nožem. Iz MUP-a Hrvatska je saopćeno da su apsolutno zgroženi tim navodima i da su pokrenuli istragu. Ipak navode da ne mogu da ne primijete da Guardian hrvatsku policiju uobičajeno bez dokaza uporno želi prikazati kao brutalnu i nehumanu grupu sklonu pljačkama i zlostavljanjima ilegalnih migranata. Viši zvaničnici Međunarodnog monetarnog fonda jučer su održali virtualni sastanak sa delegacijom BiH u okviru redovnih proljetnih sastanaka MMF-a i Svjetske banke. BiH delegaciju je predvodio Zoran Tegeltija, predsjedavajući Vijeća ministara BiH. Učesnici sastanka su razgovarali o epidemiološkoj situaciji u BiH, uticaju pandemije na BiH ekonomiju te izgledima za nastavak pregovora o novom aranžmanu sa MMF-om. Tegeltija je tom prilikom kazao kako je nedopustivo da ni nakon 3 mjeseca pregovori naše države i fonda nisu nastavljeni. Otišao je i korak dalje te poručio da će, ako ubrzo ne počnu pregovori da Bosna i Hercegovina dobije novi aranžman, zatražiti od direktorice lično da pokrene te pregovore. Jasno je da Međunarodni monetarni fond traži reforme. Shodno tome, evo šta su za našu televiziju kratko poručili iz MMF-a. MMF će kao sljedeći korak razmotriti sagledavanje napretka koji su vlasti ostvarile u pogledu reformi koje je osoblje MMF-a preporučilo u okviru nedavnih konsultacija po članu 4. Prelazak federacije na turski tok pretvorio se u međusobni obračun dva partnerska preduzeća Energoinvesta i BH Gasa. Snabdjevanje gasom od 1. aprila je uredno i ekonomski povoljnije, a naručene količine dovoljne su za opskrbu građana, poručili su iz Energoinvesta. Oba preduzeća podnijela su krivične prijave. Uprava Energoinvesta podnijela je krivičnu prijavu kantonalnom tužilaštvu protiv BH Gasa zbog nanošenja materijalne i poslovne štete. Tvrde da je to preduzeće koje nema nadležnost za kupovinu gasa unaprijed platilo mađarskom i srbijanskom transporteru 1.600.000 dolara za transport gasa preko Ukrajine, Mađarske i Srbije do Zvornika, za koji su znali da se neće desiti. Sumirajući sve kompletan ovaj period, zaista postavljam ogromno pitanje. Zašto je toliko BH Gasu stalo da ruta transporta ide kroz Mađarsku? Zašto? Kad je apsolutno mnogo skuplja u odnosu na postojeću rutu, kada imamo alternativu da dobijamo gas po manjim troškovima i zašto se toliko grčevito po svakom osnovu, na svaki način, nastoji opstrukcijom prema svima, nastoji zadržati mađarski transporter. BH Gas predao je prije 2 dana krivičnu prijavu Federalnoj upravi policije protiv Energoinvesta zbog samoinicijativnog prelaska na turski tok i neizvršavanja ranijih obaveza prema transporterima. Tvrde da nisu u sukobu, nego da samo rade prema zakonima na koje ih je obavezala vlada federacije, koja je većinski vlasnik. Energoinvest svojim postupanjem i svojim nečinjenjem, resorni ministar,
potpuno su dezavojsali javnost i samu vladu federacije, ne dajući im tačne informacije. I s druge strane, ugovor kojim se, jel, taj famozni 23 miliona dolara niko nije raskino, to nije istina, to vidim u medijima, govori ispred Energoinvesta, taj ugovor nije raskinut i taj ugovor u slučaju raskida ili na bilo koji drugi način, ako se ne riješi, on će pasti na kraju na teret građana, svi u nas. Da li ćemo platiti penale? Ne. Znači, Energoinvest je deklarisao višu silu i Energoinvest je pokrenuo postupak. BH Gas je napravio štetu. Odmah da znate, napravio je štetu. Ali nije zaustavio proces. 3. marta Energoinvest je BH Gasu povukao sve saglasnosti kojima je učestvovao u ugovorima za transport gasa i izvan granica federacije. Zbog toga, kako tvrdi Salkić, sistemom nabavke gasa sada upravljaju Srbija i Republika Srpska, jer BH Gas više nema ovlasti. I vlada federacije dodatno tražila na svojoj zadnjoj sjednici da se svi vratimo u zakonske okvire i vidimo da Energoinvest još uvijek se ne vraća u zakonske okvire. U ovom momentu BH Gas još uvijek ne može da upravlja svojim sistemom. Niti imamo kakve one naznake da će to desiti, niti nas ko zove. O svemu je obavještena vlada federacije i resorno ministarstvo. U narednim danima trebali bi donijeti odluke kojima će se u potpunosti urediti gasni sektor i eventualno sankcionisati odgovorni za štetu. Evropska agencija za lijekove objavila je da postoji moguća veza između AstraZenecine vakcine protiv COVID-19 i rijetke vrste krvnih ugrušaka. Neobični krvni ugrušci sa niskim trombocitima trebali bi se navesti kao vrlo rijetke nuspojave vakcine, istakli su iz evropskog regulatora. Ponovljeno je da ukupne koristi vakcine ipak nadilaze rizike. Najnovija procjena dolazi u vrijeme sumnje u sigurnost AstraZenecine vakcine. Strahuje se da bi ovo upozorenje moglo dodatno ugroziti kampanju vakcinisanja građana Evropske unije. Na temelju trenutnih dokaza, specifični faktori rizika poput dobi, spola ili ranijih medicinskih stanja tromboze nisu potvrđeni. Rijetki slučajevi zgrušavanja se bilježe u svim grupama. Sjedinjene Američke Države su razgovore sa Iranom uz posrednike u Beču ocijenile konstruktivnim i potencijalno korisnim. Ovosedmični pregovori u Beču predstavljaju korak naprijed u obnovi sporazuma o iranskom nuklearnom programu iz 2015. godine, koji je Washington pod vodstvom Donalda Trumpa napustio prije 3 godine. Iranski glavni pregovarač je za razgovore također kazao da su bili konstruktivni i naredni sastanak najavio za 2 dana. Snaga vojne hunte u Mijanmaru napale su danas kamp demonstranata u gradu Kale. Uznemirujući snimci stižu iz ovog grada u regionu Saigang. Očevici su prijavili pucnjavu iz vatrenog oružja i smrt najmanje 3 ljudi, dok je više njih povrijeđeno. Država se istovremeno nalazi u informacionom kolapsu. Komunikacioni kanali su ograničeni, uključujući i štampu. Od vojnog puča izvršenog 1. februara život je izgubila 581 osoba, među njima i desetine djece, a vojska je uhapsila skoro 3.500 ljudi. Diplomatski propust u Ankari. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen bila je iznenađena kada je ostala bez stolice na sastanku predstavnika Evropske unije i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana. Von der Leyen je gestikulirala u nevjerici kada su Erdoğan i predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel zauzeli 2 centralna mjesta, zbog čega je predsjednica Evropske komisije morala da sjede na kauč sa strane. Od svog tima je zatražila da uspostavi sve odgovarajuće kontakte kako bi se osiguralo da se takav incident u buduće ne ponovi. Iako je Turska saopštila da nije bila namjera nepoštovanje, pojedini članovi Evropskog parlamenta pitali su se zašto predsjednik Evropskog vijeća nije reagovao, a komesarska Evropske unije Violeta Bulc sve je opisala kao diplomatski fijasko. Dnevnik završavamo sportskim aktuelnostima. Danas su odigrane 1. utakmice polufinala fudbalskog kupa Bosne i Hercegovine. Sarajevo je minimalno slavilo 1-0 na tušnju protiv domaće ekipe Tuzla City, dok je borac u Banja Luci savladao ekipu Klisa 4-1. Revanš mečevi su na rasporedu za 14 dana. Svakako više informacija iz drugih sportova gledajte u bloku nakon dnevnika. Za danas toliko. Doviđenja.